веки веков. Аминь. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besplit pomiloj. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besplit pomiloj. Sveti Bože, sveti krepki, sveti besplit pomiloj. Slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu i sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Oče naši, žijesi na nebesi, gde svijati će ime Tvoje, da priđe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja jako na nebesi i na zemlji. Hljeb naš nasušni daž nam nesi, ostavi nam dolgi naše, jako živni ustavljanje dužnikom našim, i ne uveri nas u iskušenje, ne izbavi nas u lukavago. Jako Tvoje carstvo je sila i slava Otce i Sine i Svijatoga Duha, nini i prisno, i vijek i vijeko. Amin. Smireno mudrijem dostojanstvo knježevsko sakrivši Bogomudra, jeli savet od dvostrukim služinje Marije i Marte, Hristu si ugodila milostređem, trpljenjem, ljubavlju sebe unapred očistivši, kao žrtva pravedna Bogu sebe prinela si, a mi, poštujući dobrodetelni život i stradanja Tvoja, kao istinsku nastavnicu usrdno molimo Te, sveta mučenice, velika knjeginjo, jeli saveto, moli Hrista Boga da spasi i prosveti duše naše. Slav Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu, i ninje i prisno i vovijek i vjekova, amin. Molitvama svete veliko mučenice, jeli savete, milostivi očisti mnoštvo sagrešenja naših, i sada i uvek i uvek. Još se molimo za današnje svečare, sve ovde okupljene, sve članove Srbanog za milo život, mir, zdravlje i spasenje njihovo. Gospodi pomiloj, Gospodi pomiloj, Gospodi pomiloj. Jer si milostivi čovjek koji ljubi Bog, i tebi slavu odnosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek ove vekova. Amin. Premudro Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino, jer si svet svagda sada i uvek ove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino, jer si svet svagda da sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste Bože naš, blagoslovi ovaj hleb i ovo vino, jer si svet svagda sada i uvek ove vekova. Amin. Gospode Bože naš, ovo ti prinosim u slavu i čast svete velikomučenice Jelisavete, knjeginje Ruske, čim molitvama primi sve milosrdni žrtvu ovu nadnebesni tvoj žrtvenik. Sjati mučenici, že dobre sada učestvovaše i vjenčavše sja, molite sja ko Gospodu pomilovati sja dušam našim. Slava Tebi, Hriste Bože, apostolom pohvalo,
mučenikom radovanije, i že propovje Trojica jedino slušnaja, i sa jeliku i djeva im je očevje, i rodi sina Emanuila, Boga že i čelovjeka, Vostok imja jemu, jego že veličajuše djevu blažajem. E sad kolomi. Христа возлюбившая, и тому единому служить и желавшая, и с млада матерью Твоею поучаемая в трудех молитвах и милостыни образ добродетелей явила еси, по кончины ниже матери Твоей я и ближних сродников, крестный путь Господем заповеданный уразумела еси, тем же девящийся таковому от юности Твоему избранию, со умилением взываем Ти. Радуйся от юности Христа возлюбившая, радуйся Христова умница исправная, радуйся от родителей семена вербившая, радуйся в страсти Божией ними воспитанная, радуйся добродетели матери Твоей унаследившая, радуйся трудолюбию и милосердию единожденная, радуйся сердцем Божьим утвержденная, радуйся с верою и упованием понесшая Христу и Христу последовавшая, радуйся земле Отечества Твоего свете благоуханной, радуйся чистотою жизни Твоей